Iako je trebalo da se davno nađu u Muzeju medicine, neke zaboravljene bolesti su nam opet zakucale na vrata. Lekari se ovih dana ponovo susreću sa obolelim od malih boginja, nekoliko beba preminulo zbog posljedica velikog kašlja. Glavni razlog pojave bolesti, za koje smo mislili da su daleka prošlost, je to što ima roditelja koji odbijaju da vakcinišu decu, ubeđeni da su vakcine veliko zlo. Ministarka zdravlja Danica Grujičić izjavila je da Srbija nije na pragu epidemije morbila, ali jeste na pragu epidemije velikog kašlja. Zbog nedovoljnog vakcinalnog obuhvata u Srbiji su se pojavile male boginje, a isti razlog doveo i do prijave epidemije velikog kašlja u Beogradu, a prema rečima načelnice pedijatrije u dečijem dispanzeru, doktorke Vesne Mlađenović, pertusis je registrovan i kod mališana u Aranđelovcu. Mi imamo dobar obuhvat dece što se tiče MMR vakcine i pentaksima, prevenara, gde se nalazi komponenta pertusisa. Međutim, šta je dovelo do ove, da pertusis se ponovo javi, jeste to što roditelji, izbjegavajući MMR vakcinu, koja se prima sa godinu dana, oni su zaboravljali da imamo još jednu revakcinu koja se daje oko 18. meseca života. Oni nisu se javljali svome lekaru kako ne bi primali vakcinu MMR i tako su zaboravili i da se primi i revakcina, u kojoj se nalazi pertusis komponenta. Tako smo dobili situaciju da nam se ponovo pojavi pertusis. Evo, kada govorimo upravo o velikom kašljenju, ga nije bilo skoro dve decenije, dolazimo ponovo u situaciju da se neke bolesti koje su praktično bile u muzeju bolesti ponovo da nam zakucaju na vrata. Savet roditeljima je, pretpostavljamo, da se edukuju u tom smislu, da ne izlaze na internet, već da se obrate pedijatrima. Svako dobro iskustvo poštovati. Mi smo imali jako lepo iskustvo sa vakcinisanjem i imali smo iskorenjeni veliki broj bolesti. To je bio slučaj i sa velikim kašljom, odnosno pertusisom. Deca su primala vakcinu, revakcinu sa 18 mjeseci i onda pred polazak u školu ponovo su dobijali pertusis komponentu, tako da su nam deca bila potpuno zaštićena od ove bolesti. Neadekvatnom vakcinacijom i sa 18 mjeseci i pred polazak u školu dovelo se do ovog stanja da je ova bolest pojavila se i preti nam epidemija. Čini se da nekako od 2016. 17. godine, zapravo kada smo imali epidemiju malih boginja, da je to uticalo na povećanje, jer tada je negde obuhvat pre toga bio oko 65, kada govorimo o 65% kada govorimo o MMR vakcini, da je obuhvat vakcinacijom prešao preko 90%. Pa da li treba da dođemo u situaciju da se bolesti vrate da bismo se osvestili? Zašto je ta MMR vakcina, čini se da je strah od nje nekako podstakao čitav ovaj antivakcinalni lobi? Da bi potpuna bila zaštićena stanovništva, potrebna je obuhvat od nekih 95% vakcinisane dece. Sada smo mi u našem dispanzeru 94, 95, 96% vakcinisanih od MMR-a, međutim imali smo ranije, kao što ste rekli, da je obuhvat bio i do 70% vakcinisane dece. Strah od MMR vakcine, rekli ste sami da je to bio negativan lobi, ta vakcina, ona ni u kom slučaju ne izaziva šta je taj autizam, već ona se poklapa sa vremenom davanja, sa momentima kad se ispoljavaju znaci autističnosti, to je da dete slabije govori, da je fiksira pogledom, da slabije uspostavlja komunikaciju, a to sve mi primećujemo sa nekih godinu dana u razvoju deteta. Tada se davala i ova MMR vakcina, koja nije ta koja je dovela do takvog stanja deteta. Dete već ima predekspoziciju, ono se rađa sa nekim svojim problemima i mi primećujemo, ali ti glavni simptomi autizma, oni se ispoljavaju sa godinu dana. Roditelji uplašeni od svega toga
i mediji su dosta tome doprineli, pa i neke slavne ličnosti, tako da smo se našli u jednom procepu i ja razumem roditelje i njihov strah, ali pravilna obaveštenost i sve podatke o MMR vakcini trebalo bi da dobijaju od svog opredeljenog lekara, nikako od interneta ili nekih neovlašćenih lica. Kada govorimo o vakcinaciji, od nedavno je počela i vakcinacija protiv HPV infekcije. Kakva su pitanja i da li ima zainteresovanosti roditelja da se deca vakcinišu, kakva su njihova pitanja? Imamo neočekivano dobar odziv roditelja, jer tu se kreće sa vakcinom od 12. godine, tada deca dovode nama i decu muškog i ženskog. Tako da roditelji su jako zainteresovani za ovu vakcinu i trude, imamo veliki broj dece koja su već vakcinisana od ove vakcine. I čini se da je presudno upravo to da roditelji budu edukovani, a ne da strah od bolesti generiše njihovu odluku da li će dete vakcinisati. Imamo dve populacije koje su zainteresovane, to su roditelji i oni su edukovani i oni dovode decu negde uzrasta 12 godina, a druga populacija to su nam deca od 15 i 16 godina koja se sama informišu i koja dobijaju informacije od nas i koja se spremaju za svoj dalji život, ulazak u svet odraslih, tako da su jako zainteresovani za ovu vakcinu.